Proizvodnja u množari ili u ožilištu odvija se uz određene uslove vlažnosti, što je osnovno. Vlažnosti i vazduha i supstrata. Vazduh je važno da bude stalno dovoljno vlažan, a supstrat ne. Uvijek je za ožiljavanje bolje da bude supstrat malo suvlji nego vlažni. Ako je supstrat vlažniji, onda imamo problem sa stvaranjem gula i ne puštaju biljke, ne puštaju reznice žile.